U sredu, 13. juna, u svečanoj sali Skupštine grada Beograda, Britanska internacionalna škola obeležila je 15 godina uspešnog rada i postojanja. Specijalni gosti bili su ambasador Japana, njegova ekscelencija gospodin Toshio Tsunozaki, predstavnici brojnih ambasada, diplomatski kor, druge značajne ličnosti, kao i 15. generacija maturanata gimnazije, brojni saradnici i prijatelji, predstavnici medija. Nakon muzičkog dela programa, skupu se obratila principal Britanske internacionalne škole, magistar Aleksandra Keserović. Ona se tom prilikom osvrnula na istorijat škole. Britanska internacionalna škola je osnovana 1997. godine, zahvaljujući čvrstoj odlučnosti i entuzijazmu svih koji su u to doba, a i kasnije bili uključeni u rad škole. Britanska internacionalna škola je iz godine u godinu imala sve veći broj učenika i razvijala se u prestižnu akademsku ustanovu. Započevši kao mala srednja škola u prostorijama sportskog centra 25. maj, Britanska internacionalna škola je danas smeštena u 2 zgrade na Dedinju i pokriva uzrast učenika od 4 do 18 godina. Kroz čitavu istoriju škole, učenici Britanske internacionalne škole takmičili su se i osvajali nagrade na lokalnim i međunarodnim takmičenjima. Pomenut ćemo samo neke, poput zlatne medalje u okviru prestižnog programa nagrade Vojvode od Edinburga. Takođe, postigli su značajne rezultate na svetskom online takmičenju iz matematike, prirodnih nauka i engleske pismenosti. U grupnoj konkurenciji učenici drugog razreda osvojili su 15. mesto u svetu iz oblasti prirodnih nauka. U pojedinačnoj kategoriji učenica Britanske internacionalne škole osvojila je prvo mesto u Evropi iz engleske pismenosti i nalazi se među 100 najuspešnijih takmičara u svetu iz ove oblasti. Učenica osnovne škole osvojila je 4. mesto u Evropi iz oblasti prirodnih nauka, a po svom plasmanu je zauzela 56. mesto na svetskom nivou. Ovo je bila prilika da se na zaista lep način isprati 15. generacija maturanata Britanske internacionalne škole. Ovi mladi ljudi se sada pridružuju plejadi prethodnih 14 generacija koji su se po završetku škole uspešno upisali na prestižne univerzitete širom sveta. Gospođa Keserović se posebno zahvalila njegove ekscelenciji gospodinu Toshiju Tsumozakiju, koji je ljubazno prihvatio da bude počasni gost u ovoj izuzetnoj prilici za Britansku internacionalnu školu. Saradnja Britanske internacionalne škole s ambasadom Japana započela je prošle godine, kada je škola dala svoj skroman, ali iskreni doprinos donirajući sredstva prikupljena na školskom prolećnom humanitarnom bazaru žrtvama razornog tsunamija i zemljotresa u ovoj zemlji. Njegova ekscelencija, gospodin Toshio Tsunozaki, zahvalio se i poželeo budućim studentima uspešan upis na željene fakultete i uspešnu karijeru, nakon čega je usledila dodela diploma 15. generaciji maturanata gimnazije.
Evo i ja ću da vas slikam, ali što? Bilo jako teško, ali bio sam.